Demokratska partija socijalista ostaje superiorna na političkoj sceni, spremna da odgovori na sve reformske izazove i obezbijedi maksimalno mogući nivo brzine integracija Crne Gore u evropske i evroatlanske strukture. To je poručio lider DPS-a Milo Đukanović nakon sjednice savjeta za praćenje realizacije izbornog programa. Nije sam se umorio i ne razmišljam o ostavci, odgovorio je Đukanović novinarima. DPS je superiorna i programski i kadrovski i ne pritio je opasnost od konkurencije, kazao je lider partije Milo Đukanović na početku sjednice Savjeta za praćenje realizacije izbornog programa. A sumnju koju ima u zamor i nedovoljan reformski entuzijazam otklonio je tokom sjednice. Ubijeđen sam da demokratska partija socijalista i dalje ima uh, superioran potencijal na političkoj sceni Crne Gore koji će moći da odgovori i na sljedeće reformske izazove i da obezbijedi jedan maksimalno mogući nivo brzine integracije Crne Gore u evropske i evroatlantske strukture. A zamora nema ni kod njega samog i ne razmišlja o ostavci, kazao je odgovarajući na interesovanje novinara. Znam da vam je to najintrigantnije. Ne razmišljam o ostavci nastavit će da se svojim timom radi na ostvarivanju obaveza koje Crnoj Gori predstoje na putu evropskih i evrotlanskih integracija. Ali napominje, taj posao nikada ne pripada samo jednoj partiji, već je zadatak društva u cijelini. Zato DPS, kao najveća partija, pored zalaganja za aktivan i stručan odnos svojih članova, mora da radi na animaciji drugih. Jednako u dialogu sa opozicijom, u dialogu sa nevladinim sektorom, u dijalogu sa akademskom i univerzitetskom zajednicom, kako bismo zaista bili sigurni da sve ono što su društveni i intelektualni potencijali Crne Gore daje doprinos ostvarivanju ciljeva koji će istovremeno značiti dobro naše države i unapređenje kvaliteta života naših ljudi. Vlada će, kaže Đukanović, odgovorno razmotriti sve predloge komisije za praćenje postupanja nadležnih organa u istragama slučajeva nasilja nad novinarima, pa i onaj da ponudi novčanu nagradu svima koji pomognu u rasvjetljavanju napada na novinare. Jer niko, pa ni komisija, kaže Đukanović, ne želi da dođe do pune istine u bistvu Duška Jovanovića koliko to želi vlada. Vlada osjeća odgovornost zbog nepotpune rasvjetljenosti tog krivičnog dijela, S druge strane, vlada je taj koja trpi prigovore, i domaće i međunarodne javnosti. Prema tome naš najveći interes je da dođemo do odgovora ko je to uradio i po čijem nalogu. Komentarišići najavu da bi zbog novih sankcija Rusiji ta država mogla da uzvrati Crnoj Gori sličnim mjerama. Đukanović je kazao da se Crna Gora ponaša partnerski i odgovorno u skladu sa odnosom koji postoji na relaciji Rusija Evropska unija. Mi e, smo uvjerenja da se problem koji danas postoji ne rješava sankcijama i mi smo uvjereni da treba veoma ozbiljno poraditi na da kažem nekom retuširanju odnosa na relaciji Evropska unija Rusija. Ono što Crna Gora može i što treba da uradi to je da na svakom pa i na tom pitanju pokaže jedan odgovoran i konzistentan odnos prema Evropskoj uniji. Nije smo se, kaže Đukanović, šalili kada smo kazali da želimo da budemo dio Evropske unije, da statusom kandidata preuzimamo određene odgovornosti u pogledu spoljne i bezbjednostne politike. Politika Evropske unije i Rusije u ovom trenutku je takva, a Crnagore se samo ponaša partnerski i odgovorno.